Željko Obradović podnio je ostavku dan posle poraza Partizana od Panathinaikosa, nakon što je prethodno razgovarao sa Šarunasom Jasikevičiusom i Dimitrisom Diamantidisom u Atini, pišu grčki mediji. Legendarni trener navodno je posle teškog poraza u Atini pozvao velike prijatelje Jasikevičiusa i Diamantidisa, a navodno je taj razgovor bio ključan, jer je nekoliko sati kasnije Obradović podneo ostavku u Partizanu, otkrio je novinar Vasilis Papateodorou. Jasikevičius je igrao za Panathinaikos od 2007. do 2010. godine u prvom i od 2011. do 2012. godine u drugom mandatu. Evroligu sa grčkim velikanom osvojio je 2009. godine, kada je delio slačionicu sa Diamantidisom i kada je trener bio Željko Obradović. U utorak je Obradović posljednju utakmici na klupi crno-belih bio u Atini pred navijačima Panathinaikosa, sa kojim je osvojio 5 titula u Evroligi. Ekipa se posle meča vratila u Beograd, ali ne i Željko, koji je ostao u Atini. U sredu je procurela vest da je podneo ostavku, što je klub potvrdio nekoliko sati kasnije, dok se Željko od navijača oprostio pismom. Obradović je bio u Kolonakiju, pozvao je dve osobe koje su obeležile njegov boravak u Panathinaikosu, Dimitrisa Diamantidisa i Šarunasa Jasikevičiusa. Nije to bio formalni poziv ni društveni, nego težak razgovor, kako ga opisuje grčki novinar Vasilis Papateodorou, prenosi Pikin Green.